Dobar vam dan iz studija informativnog programa televizije OBN. Ja sam Aida Spahić, a ovo su Vijesti dan. Sergej Lavrov sutra u Bosni i Hercegovini. Crnadak poručio, posjeta Lavrova nije miješanje Rusije u izbore u Bosni i Hercegovini. Davor Dragičević poručio, imaju rok do 25. septembra, nakon toga mi uzimamo pravdu u ruke. Voz u Holandiji usmrtio 4 djece. Sutrašnja posjeta ministra vanjskih poslova Ruske federacije Sergeja Lavrova učvrstit će veze Rusije sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom, rekao je danas ministar vanjskih poslova naše zemlje Igor Crnadak na preskonferenciji u Banju Luci. Tvrdi da ova posjeta Lavrova ne predstavlja miješanje Rusije u izbore u Bosni i Hercegovini. Ističući i da će Lavrov sutra boraviti u Sarajevu, istočnom Sarajevu i Banjoj Luci, Crnadak je ocijenio da je to značajan događaj za cijelu državu. Dolazak ruskog ministra inostranih poslova je za nas veoma značajan događaj. Rusija je prijateljska zemlja, Rusija je važan geopolitički faktor i naš važan spoljno-trgovinski partner. Ja sam uvjeren da će sutrašnja posjeta kolege Lavrova učvrstiti veze Rusije i sa Republikom Srpskom i sa Bosnom i Hercegovinom. Među temama razgovora bit će bilateralni odnosi sa naglaskom na ekonomske teme, a bit će potpisan i bilateralni sporazum između resornih ministarstava. Ključne teme u našim razgovorima sutra u ministarstvu bit će bilateralni odnosi sa naglaskom na ekonomske teme, naša multilateralna saradnja. Posebno važno za mene bit će razgovori o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini u kontekstu snažne podrške koju Rusija daje Dejtonskom sporazumu. Komentirajući činjenicu da Lavrov dolazi u jeku predizborne kampanje u Bosni i Hercegovini, Crnadak je rekao da je posjeta znak podrške i prijateljstva svima u Bosni i Hercegovini. Ja sam siguran da Rusija se u ove izbore neće miješati i da sigurno neće dozvoliti da ova važna posjeta bude iskorištena u predizborne svrhe bilo koje strane. MUP Republike Srpske je saopćio da će sutra, povodom dolaska Lavrova, mjere sigurnosti u istočnom Sarajevu i Banjoj Luci biti podignute na najviši stepen sigurnosti kako bi ova posjeta protekla u najboljem redu. Skupština sindikata osnovnog obrazovanja je odlučila da od petka nema štrajka. Pozvali su ostale sindikate da oni štrajkuju za 330, a oni će im se priključiti kada to odluče. Poručeno je nakon Skupštine. Počinju pripreme za generalni štrajk, koji će početi kada se zato stvore zakonski preduvjeti, a zahtjev u generalnom štrajku će biti osnovica 330, kazao je Saudin Sivro. Naglasio je da je Skupština sindikata odlučila da ne prihvata osnovicu od 305 maraka koju im nudi vlada kantona Sarajevo. A sistem obrazovanja u Bosni i Hercegovini nije usklađen sa potrebama tržišta rada, rečeno je danas na konferenciji o temi profesionalna orijentacija mehanizma za dugoročno smanjenje nezaposlenosti. Učesnici konferencije smatraju da je izbor profesionalne orijentacije ključan za povećanje broja zaposlenih i smanjenja broja nezaposlenih osoba u Bosni i Hercegovini. Trenutno je u našoj zemlji najveća potražnja za IT stručnjacima, elektro- i mašinskim inženjerima kao i doktorima, posebno specijalistima. Tradicionalni izbor profesionalne orijentacije koji je trenutno u Bosni i Hercegovini prisutan treba da se izmijeni na jedan sistemski način, a to jeste da mislim da treba da se formira institucija koja bi se bavila mladim i koja bi bila povezana sa sistemom obrazovanja i sa službama za zapošljavanje, te na taj način došli do pravih i tačno preciznih podataka o potrebama tržišta rada, te na taj način sistem obrazovanja prilagodili stvarnim potrebama tržišta rada u Bosni i Hercegovini. Mislim, prvi potez koji treba da uradi je da trebamo od Zavoda za zapošljavanje napravimo, znači, institucije koje treba to da rade. Drugi dio da poslodavci trebaju da budu malo, kažem, i odgovorniji kad su u pitanju radnici, a samim time moramo imati priliku da država prepozna da su ti poslodavci, da im treba rasteretiti kad je u pitanju obaveze i da imaju priliku da povećaju plate radnicima. Sindikat radnika unutarnjih poslova Srpske donio je odluku o potpisivanju peticije članova ovog sindikata i pripadnika MUP-a sa zahtjevom za povećanje plaće policijskim službenicima. Potpisivanje peticije počeće je 26. septembra u svim organizacionim jedinicama MUP-a Republike Srpske. Predsjednica ovog sindikata Anica Jondić rekla je da plaća policijskog službenika u ovom entitetu iznosi 830 maraka, a penzija između 500 i 540 maraka. Mi nemamo u Republici ni vojsku, niti obavještajne službe. Imamo nevjerovatnih
nešto manje ispod 5.500 policijskih službenika. I na leđima tih ljudi je kompletna pitanja kompletne bezbednosti. I kada neko, dakle, ignoriše tu ključnu činjenicu i smatra da pripadnici MUP-a Republike Srpske treba da budu dio neke uranilovke koja se zove javne službe svih budžetskih korisnika, vjerujte da jako, jako greši. Protest grupe Pravda za Davida nastavljen je jutros ispred policijske uprave Banja Luka, gdje su došli sinoć nakon verbalnog napada na Davora Dragičevića na Trgu Krajine, zbog kojeg je jedna osoba i privedena. Policijska uprava Banja Luka saopćila je da će protiv svih učesnika okupljanja za koje se utvrdi da su postupali suprotno odredbama zakona o javnom okupljanju i javnom redu i miru Republike Srpske nadležnom sudu biti podnesene krivične prijave. Davor Dragičević je danas rekao da daje rok do 25. septembra do 18. sati da budu uhapšeni svi koji imaju veze sa smrću njegovog sina. Ja ću biti ovdje. Ovdje i na trgu više nemam kuće, ne idem kuć. Do 25.9.2018. godine, do 18 časova. Odmah sekundu poslije toga idem u lov na zločince ubice. Imam sve dokaze, dokumentaciju. Ne budu li oni priveli zločince ubice, ja i grupa Pravda za Davida idemo u lov, znamo gdje stanuju, znamo gdje žive. Polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe danas je u Memorialnom centru Potočari obilježena 15. godišnjica od zvaničnog otvaranja spomen obilježja i mezarja za žrtve genocida iz 1995. godine. Memorialni centar Srebrenica Potočari otvoren je 2003. godine. Od te godine pa do danas u Potočarima je bilo 18 kolektivnih dženaza. Od tog momenta do danas ovdje u memorialnom kompleksu ukopano je 6610 žrtava genocida i urađeno je dosta posla ovdje u memorialnom centru. Postojanje memorialnog centra čuva sjećanje na žrtve genocida kako u Bosni i Hercegovini, tako i u svijetu. Urađen je spomen zid koji se nalazi ovdje iza nas, na kome su ispisana imena 8372 žrtve genocida, nestali znači u genocidu. Urađena je spomen soba u velikoj hali bivše tvornice akumulatora ovdje u Potočarima, koja se sastoji iz dva kubusa, velika crna. U jednom kubusu se prikazuje film o stradanju Srebrenčana prilikom pada enklave Srebrenca, a u drugom kubusu se nalazi 20 izložbenih kutija sa fotografijama nestalih osoba, njihovim kratkim životopisom i predmetima koji su eventualno pronađeni u masovnoj grobnici. Memorialni centar Srebrenica Potočari, spomen obilježje i mezarje za žrtve genocida, zvanično je otvorio 20. bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Bill Clinton. Na međunarodnom aerodromu Tuzla tokom 8 mjeseci ove godine dostigli su vlastiti rekord po broju putnika, a samo u augustu je zabilježeno 64.000 putnika. Povoljna lociranost je otvorena mogućnost za razvoj kargo saobraćaja, a razlozi su više za povećan interes investitora. Do sada su interes za ulaganje u međunarodni aerodrom Tuzla, odnosno koncesiju, pokazali privrednici iz Kine i Austrije, među posljednjima i turski privrednici koji su ponudili i konkretnu novčanu cifru. Naravno da o tome odlučuje i Skupština i Vlada i resorno ministarstvo i da je to priča ili širih razmjera, ali konkretno su ponudili i cifru i koncesiju koju bi oni rabili. Među glavnim problemima Tuzlanskog aerodroma je neriješena unutrašnja legislativa. U ovom trenutku mi nemamo razriješenu unutrašnju legislativu što se tiče samih pravnih akata koji treba da ponudi Vlada Tuzlanskog kantona, odnosno Skupština Tuzlanskog kantona, kako i na koji način ući u koncesiju sa pojedinim kompanijama. Ipak ohrabruje činjenica da je u toku priprema tenderske dokumentacije za uređenje interijera, što bi moglo uslijediti sredinom oktobra, dok se završetak očekuje krajem aprila iduće godine. Ministar unutarnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović i evropski komesar za unutarnje pitanje i migracije Dimitris Avramopoulos parafirali su danas u Beogradu sporazum Srbije i Evropske unije o akcijama koje sprovodi Evropska agencija za graničnu i obalsku stražu u Srbiji. Na zajedničkoj konferenciji za novinare u Palati Srbije Avramopoulos je kazao da je parafiran sporazum koji će unaprijediti sigurnost na vanjskim granicama Evropske unije kao i bolje upravljanje migracijama. Za nas je sporazum koji smo parafirali i koji će biti upućen Narodnoj skupštini na ratifikaciju važan zato što daje nove mogućnosti Republici Srbiji, omogućava
lakšu zajedničku borbu protiv ilegalnih migracija i dodatnu zaštitu za građane Srbije. Potpisani sporazum ne podrazumijeva da će Evropska agencija za graničnu i obalsku stražu da preduzme nadležnost srpske policije na granicama, već da će im pružiti pomoć i podršku u sigurnosti na granicama. Evropska unija će na taj način zaštititi svoju vanjsku granicu. Sporazum nije samo od značaja za Srbiju, već je bitan za ukupno upravljanje graničnom sigurnošću na Zapadnom Balkanu. Nadam se da će Evropska unija i sa ostalim zemljama u regionu uspostaviti takav odnos saradnje kao što ima sa Srbijom. Holandska policija objavila je da je četvero djece poginulo, a dvije osobe su teško povrijeđene u sudaru voza i kargo bicikla. Slijedi ovaj još nekoliko vijesti iz svijeta. Nesreća se dogodila na željezničkoj pruzi u gradu Os, oko 100 km jugoistočno od Amsterdama. Iz policije nisu objavili detalje o uzrocima nesreće. Holandski mediji pak izvještavaju da se tragedija dogodila na pružnom prilazu. Kargo bicikli, koji imaju veliku drvenu kutiju postavljenu na ram ispred vozača, ranije su korišteni za transport robe, ali su sada veoma popularni kod holandskih roditelja koji tako prevoze djecu. Putin je posjetio izložbu u Kalašnikov koncernu u predgrađu Moskve, ali nije samo razgledao što tamo ima, već je odlučio da lično testira jedan od proizvoda, najnoviji model snajpera. Puška je zasnovana na ikoni ruskog oružja SVD, ali i drugom manje poznatom oružju renomiranog dizajnera oružja Evgenija Dragunova. Ona predstavlja prototip kompaktne puške. Putin je, kako se navodi, gađao mete udaljene 600 metara. Američki predsjednik Donald Trump predložio je španskoj vladi da se izbori s krizom migracija na Mediteranu izgradnjom zida preko Sahare, otkrio ministar vanjskih poslova Španije. Trump je pokušao pridobiti glasače tokom svoje predizborne kampanje 2016. godine obećanjem da će izgraditi veliki i lijep zid na granici između Amerike i Meksika, koja je duga više od 3200 km. On je proteklih dana ponovo aktualizirao ovu priču, rekavši da će zid na kraju platiti Meksiko veoma lako. Meksiko je uzvratio udarac i saopćio da nikada neće platiti izgradnju ovog zida. Evropa ima svoju smrtonosnu oluju i zove se Ali. Na Filipinima pokrenuta su klizišta, ima i stradalih. Najmanje dvije osobe poginule su u naletu oluje Ali u Velikoj Britaniji. Jedna žena je poginula kada je njen automobil oduvan sa litice, dok je muškarac nastradao kada je na njega palo stablo. Više osoba je povrijeđeno, a hiljade domova ostalo je bez struje u naletima vjetra koji dostiže 160 km na sat. Vlasti su izdale upozorenje od nepogoda, posebno u sjevernoj Irskoj, Škotskoj i na sjeveru Engleske. U Škotskoj su nadležne službe cijelu noć radile na raščišćavanju željezničke pruge, dok su u sjevernoj Irskoj inženjeri pokušavali ponovo uspostaviti normalno snabdijevanje strujom. Žuti meteo alarm objavljen je za pojedine dijelove Engleske i Velsa, gdje se danas očekuju snažni vjetrovi. Najmanje četiri osobe, među kojima i dijete, poginule su u klizištu koje je odnijelo oko 30 kuća u centralnim dijelovima Filipina. Strahuje se da je na desetine ljudi zatrpano. Klizište pokrenuto poslije obilnih padavina zatrpalo je kuća u dva sela. 7 osoba je povrijeđeno. Tokom vikenda bile su obilne padavine poslije naleta tajfuna Manghut, koje su pokrenule više od 100 klizišta. I na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini većinom umjereno oblačno. U ranim jutarnjim satima prolazno slaba kiša na istoku Bosne. U poslijepodnevnim satima po Bosni se očekuju lokalni pljuskovi. Vjetar slab do umjerene jačine većinom južnog smjera. Prije podne na sjeveru i sjeveroistoku zemlje vjetar istočnog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura će biti uglavnom između 10 i 14 stepeni, na jugu zemlje od 15 do 20. Najviša dnevna temperatura će se kretati između 24 i 30 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenje!